Bio sam negdje u dženazi i iznenadio sam se. Dođe jedan pored meni tam i gleda svojim očima između čefina i tabuta, stavi neki papirčić. Ja bio mu prijatelja, treba reći kako u nas nije običaj u zemci da se ovo radi, šta je ovo? Kaže, napisao mu odgovore na pitanje meleka u kaburu. La ilaha illallah. Hoće Allah da prevare. Hoće da prevare meleke. Pa ljudi, da smo toliko budale. I nakon se momin vjernik ukopa u kabor, tada mu dođu dva snažna meleka, pa ga počnu ispitivati, ko je tvoj gospodar? Ko je tvoj gospodar? A on odgovori, Allah! Koja je tvoja vjera? Islam! A onaj čovjek koji vam je poslan, ko je on? A on kaže, on je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kako ti je djelo? Upitaće melek. Ovo je vrlo bitno za Bošnjake. I čitam mu, između ostalog. Kako ti je djelo? A on će odgovoriti, čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao u ono što piše u njoj. Čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao sam ono što piše u njoj. Dok kad nevjernik umre i kad se ukopa, Allahov poslanik ali se nam veli. Zatim mu dođu dva meleka, strašna izgleda, podignu ga i počnu ispitivati. Ko ti je gospodar? A on će kajati, ne znam. Ne znam. Pa će ga pitati, koja je tvoja vjera? Koje si vjere? A on će kao, ne znam, ne znam Bošnja teista. Hoće sve da bude sa mnom i da budemo s njima. Allahu se vratimo. A šta kaže za čovjeka koji vam je poslan, ne spomniši njegovo ime, a neko će reći Muhammed, a on kaže, ne znam. Odgovorit će on, ali sam čuo neke ljude koji govore o tome, koji su govorili o tome. Oni će tada reći meleki, ne znaš ti i nisi htio da znaš. Ne znaš ti i nisi htio da znaš. Glas sa visine će povikati. Lažno je on. Pripremite mu mjesto u džehennemu. Otvorite vrata džehennema. Neka do njega dopre vrućina džehennemska i smrad džehennemski. Odmah mu se napuni kabor. I vrućinom džehennemskom i smradom džehennemskim, kada je poslanik alejhi selam. I tada će mu se kabur stisnuti tako da će kosti mimo kosti prolaziti. Allahu akbar.